U Ukrajini strahuju od konačnog gubitka kontrole nad delovima teritorije Donbasa zbog pobede Donalda Trumpa na izborima za predsjednika SAD-a, koji je već proglasio pobedu, piše list Financial Times. Mnogi ljudi u Ukrajini strahuju da će pomoć iz SAD-a prestati i da ćemo u najmanju ruku izgubiti Donbas, prenosi izdanje reči neimenovanog ukrajinskog zvaničnika iz oblasti odbrane. Drugi anonimni izvor, ukrajinski savjetnik za pitanja odbrane, napomenuo je da je pomoć SAD-a pitanje života i smrti za Ukrajinu. Neimenovani savjetnik ukrajinskih vlasti izrazio je nadu da će nakon Trumpove pobjede Evropa i Velika Britanija možda početi aktivnije da deluju na međunarodnoj sceni, međutim dodao je da možda neće biti u mogućnosti da preuzmu toliko veliki teret. Trump je, uprkos očekivanjima o dugoj i napetoj borbi, već oko 2 sata ujutru po vašingtonskom vremenu proglasio pobedu na predsjedničkim izborima u SAD-u. Prema podacima više vodećih novinskih resursa koji predviđaju rezultate, pobedio je u svim ključnim državama. Nakon toga Trump se obratio pristalicama na Floridi i proglasio svoju pobedu. Rusko ministarstvo odbrane pokazalo je kako je eksploziv bačen iz drona direktno na kamionet oružanih snaga Ukrajine u Luganskoj narodnoj republici. Automobil su uništili pripadnici grupe snaga Zapad tokom rotacije na ukrajinskim pozicijama. Na snimku se vidi kako bespilotna letelica opremljena kamerom za nadzor leti iznad mete, cilja i ispušta municiju. Nakon oslobađanja dolazi do detonacije, a ukrajinski militanti se u panici razilaze. Vojnici izviđačke jedinice 25. kombinovane armije grupe snaga Zapad pomoću bespilotne letelice detektovali su kretanje kamiona sa pripadnicima oružanih snaga Ukrajine u jednom od šumskih pojaseva na teritoriji LNR-a. Nakon analize dobijenih obaveštenih podataka doneta je odluka da se puca na identifikovani cilj, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane. Izviđači su izvršili tajni prinudni marš iz pozadine u liniju fronta. Operator drona je preciznim padom uništio vozilo i poremetio rotaciju oružanih snaga Ukrajine. Jedinice grupe trupa Sever na Harkovskom pravcu nastavile su uspješne operacije i porazile formacije 113. i 125. brigade teritorijalne odbrane i 5. graničnog odreda Ukrajinske granične službe. Uz to Ministarstvo odbrane Ruske federacije saopćilo je da su oslobodili i naselja Antonovku i Maksimovku u Donjetskoj narodnoj republici. Oružene snage Ukrajine pretrpele su velike gubitke, izgubivši ukupno više od 1300 vojnika, kao i značajan broj vojne opreme, uključujući tenkove, borbena vozila, haubice i drugu vojnu tehniku. Također uništeno je nekoliko skladišta municije, što dodatno oslabljuje njihove snage na terenu. Jedinice grupe trupa Jug također su ostvarile značajan uspeh oslobađanjem naselja Antonovka u Donjetskoj narodnoj republici. Neprijateljski gubici na ovom delu fronta iznosili su do 645 vojnika uz značajan broj uništene vojne opreme, uključujući haubice, topove i vozila. Operativno-taktička avijacija jedinice opremljene bespilotnim letelicama, raketne snage i artiljerija grupacija oružanih snaga Ruske federacije naneli su udare po infrastrukturi vojnih aerodroma, proizvodnim postrojenjima bespilotnih letelica i energetskim objektima koji se koriste za potrebe ukrajinske vojske, kao i koncentracije ljudstva i neprijateljske opreme. Jedinice grupe trupa Sever nastavljaju sa izvođenjem ofanzivnih operacija i uspješno su odbile 4 protivnapada neprijatelja u pravcu sela Novo Ivanovka i Leonidovo. Oružene snage Ukrajine pretrpele su ozbiljne gubitke, izgubivši više od 250 vojnika i veliki broj borbenih vozila, što dodatno potvrđuje uspjeh ruskih trupa na ovom području. Richard Grenell, jedan od najbližih savjetnika Donalda Trumpa za spoljnu politiku, glavni je kandidat za poziciju savjetnika za nacionalnu bezbednost, piše Reuters. Grenell je poznat kao prijatelj Srbije, čiji su ga stavovi o Balkanu učinili omiljeni među Srbima. Tokom svog mandata kao specijalni zaslanik za pregovor između Beograda i Prištine, aktivno je radio na ekonomskoj normalizaciji, podržavajući razvojne projekte koji bi obema stranama doneli korist. Sa druge strane, u Prištini ga mnogi su ga proglasili za nepoželjnog zbog njegovog otvorenog protivljenja prištinskim diplomatskim nastojanjima. Njegove tvrdnje da takozvano Kosovo mora da pristane na kompromis u pregovorima sa Beogradom izazvale su oštre reakcije u lažnoj državi Kosovo, gdje ga često kritikuju kao pristrasnog i naklonjenog Srbiji. Očekuje se da Grenellov angažman kao Trumpov savjetnik za nacionalnu bezbednost dodatno ojača američku spoljnu politiku prema Balkanu, potencijalno postičući inicijative koje bi Srbiji išle u korist na nezadovoljstvo kosovskih političkih struktura.
Tokom Trumpovog prvog mandata, Grenier služi kao vršilac dužnosti direktora nacionalne obaveštene službe i kao ambasador SAD u Nemačkoj. Njegov oštar stil i beskompromisni pristup u međunarodnim pitanjima učinili su ga kao kontroverznu figuru, a njegovi privatni sastanci sa stranim liderima neretko su izazivali burne reakcije. Tim Donalda Trumpa, koji je proglasio pobjedu na američkim predsjedničkim izborima, predložio je zamrzavanje sukoba u Ukrajini i nove isporuke oružja u zamenu za obećanje Kijeva da se privremeno neće pridružiti NATO-u, piše Wall Street Journal pozivajući se na sopstvene izvore. Prema pisanju lista, taj plan predviđa zamrzavanje sukoba i stvaranje demilitarizovane zone duž linije fronta. Jedna od opcija koje je predložio Trumpova prelazna kancelarija sadržala je obećanje Kijeva da se neće pridružiti NATO u najmanje 20 godina, a u zamenu za to Sjedinjene Države će nastaviti da snabdevaju Ukrajinu oružjem, navodi Wall Street Journal. Međutim, ostaje nedefinisano ko treba da preuzme odgovornost za održavanje reda u demilitarizovanoj zoni. Jedan od izvora je naveo da mirovne snage na teritoriji ne bi uključivale američke trupe ili trupe međunarodne organizacije koju sponzorišu SAD kao što su Ujedinjene nacije. Možemo da pomažemo sa obukama i drugom vrstom podrške, ali oružje će biti evropsko i nećemo to platiti. Neka to urade Poljaci, Nemci, Britanci i Francuzi, konstatovao je izvor. Uostalom, Trump još uvijek nije odobrio ni jedan od planova za regulisanje sukoba u Ukrajini, podsjetio je list. Podsjetimo, Donald Trump, koji je proglasio pobjedu na predsjedničkim izborima u SAD-u tokom predizborne kampanje, više puta je davao izjave o Rusiji i Ukrajini, a posebno da će da reši sukob u Ukrajini u najkraćem mogućem roku. Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski objavio je da je noćas razgovarao telefonom sa Donaldom Trumpom, novoizabranim predsjednikom SAD-a. Zelenski na društvenim mrežama objavio da je čestitao Trumpu na pobjedi na izborima u Americi. Imao sam izvanredan razgovor sa predsjednikom Trumpom i čestitao sam mu na istorijskoj i ubedljivoj pobjedi, što je rezultat koji je bio moguć samo zahvaljujući njegovoj impresivnoj kampanji. Dogovorili smo se da održavamo bliski dijalog i ojačamo našu saradnju, napisao je Zelenski na Telegramu. Predsjednik Ukrajine dodao da je snažno i nepokolebljivo američko liderstvo od ključne važnosti za svijet i za pravedni mir. Kijev Independent navodi da ni Zelenski ni Trump nisu pružili dodatne detalje u vezi sa ovim pozivom. Podsjeća se da je Trump konstantno kritikovao ukrajinskog predsjednika tokom predizborne kampanje nazivajući ga trgovcem koji je obezbedio previše vojne pomoći Kijevu. Satelitski snimci otkrivaju obimnu građevinsku aktivnost oko grada Zaporožja, gdje se sprovodi izgradnja novih odbrambenih linija. Ovo je dio pripreme oruženih snaga Ukrajine za odbranu širokih otvorenih prostora u okolini Zaporožja. Ruske snage su svega 20 km udaljene od Dnjepropetrovske oblasti, što dodatno otežava situaciju. Odbrana oruženih snaga Ukrajine u Zaporoškoj oblasti se suočava sa izazovima zbog ravničarskog terena koji otežava zadržavanje pozicija. Zaporožje se nalazi na levoj obali reke Dnjepar i slično kao i grad Herson može biti podložno odsecanju u slučaju ruskog napada. Oružane snage Ukrajine se pripremaju za mogući napad na sam grad, organizujući otpor ispred njega. Nova odbrambena linija se oslanja na prirodne barijere poput jezera i reka koje bi mogle usporiti napredovanje neprijatelja. Ruski snagi su već testirali linije fronta izviđačkim napadima ka južnim prilazima Zaporožju, ali se veruje da bi glavni udar mogao doći iz istočnijeg pravca. Ukrajinski vojni analitičari procjenjuju da Rusija akumulira trupe i resurse za moguć napad na Zaporošku oblast. Bivši savjetnik ukrajinskog predsjednika Aleksej Arestović smatra da bi ruski udar mogao biti usmeren upravo ka Zaporožju. Ovi događaji ukazuju na mogućnost eskalacije borbi u regionu Zaporožja u predstojećem periodu, dok se ukrajinske snage pripremaju za ozbiljnu odbranu ovog strateški ključnog regiona. Članak američkog lista Wall Street Journal u kojem se tvrdi da tim Donalda Trumpa navodno ima plan za rešavanje ukrajinskog sukoba deluje bezlično i apstraktno, izjavio je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Tamo je sve bezlično, više liči na plan Wall Street Journala o Ukrajini, objave su sve apstraktnije, konstatovao je Peskov. Prethodno je Wall Street Journal, pozivajući se na sopstvene izvore, objavio da je tim Donalda Trumpa, koji je proglasio pobjedu na američkim predsjedničkim izborima, predložio zamrzavanje sukoba u Ukrajini i nove isporuke oružja u zamenu za obećanje Kijeva da se privremeno neće pridružiti NATO-u.
podsjetimo, republikanski kandidat na predsjedničkim izborima u SAD-u Donald Trump, koji je proglasio u sredu pobjedu, tokom predizborne kampanje više puta je davao izjave o Rusiji i o Ukrajini. Rusko ministarstvo odbrane objavilo je novi izveštaj sa fronta u Kurskom pravcu. Ruska vojska grupa Sever odbila je 4 kontranapada u pravcu Darina i Novoivanovke i sprečila napad na Novu Soročinu. U prethodna 24 sata gubici ukrajinske vojske iznosili su više od 150 vojnika. U borbama je uništen jedan tenk, artiljerijsko oruđe, 4 minobacača i automobil. Od početka borbi u Kurskom pravcu ukrajinska vojska izgubila je više od 30.200 vojnika, 185 tenkova, 115 borbenih vozila pešadije, 107 oklopnih transportera i 1088 oklopnih vozila, 818 automobila, 262 artiljerijska oruđa, 40 lansera višecevnih raketnih sistema, uključujući čak 11 Hajmarsa. Pored toga, izveštaj o borbama i o trenutnom stanju na frontu objavili su i za ostatak fronta. Ruske snage oslobodile su naselje Kremena Balka u DNR-u. Ruska vojska uništila je vojni aerodrom, skladište dronova i raketnog naoružanja ukrajinske vojske. Ruski sistemi protivvazdušne odbrane su oborili 55 ukrajinskih dronova u poslednjih 24 sata. Ukrajinska vojska izgubila je do 120 vojnika u zoni odgovornosti grupe Istok. Također, ukrajinska vojska izgubila je do 430 vojnika i 2 skladišta municije u zoni odgovornosti grupe Zapad. U odgovornosti grupe Jug, ukrajinska vojska izgubila je do 655 vojnika i u zoni odgovornosti grupe Centar, ukrajinska vojska izgubila je 455 vojnika. Pored toga, ukrajinska vojska izgubila je i do 65 vojnika i u zoni odgovornosti grupe Dnjepar. Kao što vidite, jako veliki gubici na ukrajinskoj strani u poslednja 24 sata. Ruske snage preuzele Novo Aleksejevku, odvažni podigli rusku zastavu, ovako glasi naslov na ruskom portalu Rusvesna. Pripadnici ruske vojne grupacije Centar iz Urala ostvarili su značajnu pobedu na Pokrovskom i Kurahovskom pravcu, gde su uspeli da poraze ukrajinske snage u selu Novo Aleksejevka. U okršajima odvažni su podigli rusku zastavu obeležavajući uspeh. Bitke i dalje traju dok ukrajinske snage pokušavaju da izvedu kontranapad. Očekuje se zvanično saopštenje o oslobađanju sela nakon uspešnog osiguranja teritorije. Mi svakako nastavljamo sve ovo da pratimo, vi ostanite sa nama pritiskom na dugme subscribe. Ministarstvo odbrane Ruske federacije objavilo je detalje vezane za borbena dejstva oslobođenja mesta Antonovka. Ministarstvo odbrane Ruske federacije u svom saopštenju navodi da je 33. puk 20. divizije 8. gardijske armije oruženih snaga Rusije zauzeo mesto Antonovka u pravcu Kurahovskog. U ovoj složenoj operaciji aktivno su učestvovali piloti vazdušno-kosmičkih snaga Rusije, posade teških raketnih sistema, te oklopna vozila koje su ušla u selo i operateri bespilotnih letelica. Avijacijske posade su pokazali visoku efikasnost, uništavajući uporište oruženih snaga Ukrajine i preostale militante u selu. Koordinisana interakcija različitih jedinica doprinela je uspešnom izvršenju zadatka i uspostavljanju kontrole nad Antonovkom, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane Ruske federacije. Kompletnu akciju koja traje 3 minuta možete pogledati na našoj Facebook stranici, a link naše Facebook stranice možete naći u opisu ovog videa. Oružene snage Rusije preuzele su kontrolu nad selom Kremena Balka u Donjetskoj narodnoj republici, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Selo je oslobođeno kao rezultat uspešnih ofanzivnih dejstva jedinica grupe trupa Centar, navodi se u saopštenju ministarstva o toku specijalne vojne operacije. Kremena Balka, malo selo, nalazi se na kilometar južno od Cukurina. Njegovo oslobađanje otvara put za napredovanje ruskih snaga prema jugu i Novoselidovu, koje je još uvek pod kontrolom neprijatelja. Također, od Novoselidova prema jugu i Kurahovu postoji autoput, što ruskoj vojsci omogućava da napadne na grad sa severne strane. Pored toga, u protekla 24 sata jedinice centralne grupe su gađale formacije 5 neprijateljskih brigada na području naselja Džežđinsk, Dilevka, Petrovka, Stari Terni, Ostrovski i Ščerbinskova. Također, centralne jedinice su odbile i 11 kontranapada neprijateljskih formacija. Neprijatelj je tokom prethodnog dana u sukobu sa grupom Centar izgubio do 455 vojnika, švedski oklopni transporter Viking, američki oklopni automobil HMMWW,
3 oklopna borbena vozila Kozak, 3 automobila, 2 haubice D-30 i protivtenkovski top rapira. Tokom protekle nedelje jedinice centralne grupe oslobodile su Selidovo, Gornjak, Cukurino, Leonidovku i Izmajlovku u DNR-u. Kolektivni zapad pretvarao je Ukrajinu uz pomoć obojenih revolucija u oružje za nanošenje strateškog poraza Rusiji, ali je plan propao. Ovo izjavio sekretar Saveta bezbednosti Rusije Sergej Šojgu na sastanku sekretara Saveta bezbednosti zemalja ZND u Moskvi. Umesto da se Ukrajini dozvoli da se decenijama mirno i spokojno razvija, ne samo što su je besramno pljačkali, već su je svim silama pretvarili u oružje za nanošenje strateškog poraza Rusiji. Njihov plan je propao, rekao je on. Kako je naveo, kijevski režim se sada pretvorio u opasnog teroristu kontrolisanog spolja. Za razliku od međunarodnih terorističkih mreža, ima sopstvenu industriju i teritoriju pod svojom kontrolom. Šojgu je ocenio da situacija na bojnom polju ne ide u prilog Kijevu, pa je Zapad pred izborom da nastavi da uništava ukrajinsko stanovništvo ili da prizna trenutnu realnost i počne pregovore o Ukrajini. Govoreći o upadu ukrajinskih snaga u Kursku oblast, Šojgu je naveo da je agresija Kijeva na Kursku oblast imala za cilj zauzimanje Kurske nuklearne elektrane, što je akt nuklearnog terorizma. Nastavljaju se redovni napadi na Zaporošku nuklearnu elektranu i njenu energetsku infrastrukturu. Šta je to ako ne pokuše da se izvrši akt nuklearnog terorizma, istakao je on. Šojgu je dodao da zemlje kolektivnog zapada zapravo žive u dugovima, sve više država odustaje od dolara i eura. Zapadni ekonomski model građen u proteklih nekoliko vekova zasnovan na kolonijalnim principima postaje zastareo, konkurentnost opada, sada zemlje kolektivnog zapada zapravo žive na dug. Sve više zemalja napušta dolar i euro kao instrument za međusobne transakcije. Jasno je da zapadnim elitama ne odgovara ovakva situacija, rekao je Šojgu. Prema njegovom mišljenju, na samitu BRICS-a postavljeni su temelji pravednog multipolarnog svetskog poretka. Na samitu BRICS-a ukazanju faktički su postavljeni temelji pravednog multipolarnog svetskog poretka koji se zasniva na nedeljivosti, bezbednosti i suverenom pravu država da izaberu sopstveni put razvoja, zaključio je Šojgu.